Poštovani gledaoci, vi pratite vesti. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao je na konferenciji za medije da će se predsjednik Aleksandar Vučić obratiti javnosti u nedjelju u 13:30 nakon sastanka sa Srbima sa Kosova. Predsjednik ne može da se pomiri s tim da imamo sukobe, da nemamo kompromis, da nonoćno radimo na tome da nađemo rešenje, rekao je Petković. Petar Petković je rekao da je Vučić u Briselu branio poziciju Srbije i tragao za kompromisnim rešenjima, da sačuva mir, ali i da je znao da na miran i mudar način odgovori predstavnicima međunarodne zajednice i Aljbinu Kurtiju. Istakao je da Vučić od jutros razgovara sa svojim saradnicima i sa srpskim pregovaračkim timom, nastavlja da radi na nalaženju kompromisnih rešenja. Sve nas je potresla vest kada je srpski autobus sa decom i roditeljima sleteo sa puta u Bugarskoj. Tom prilikom je povređeno 14 osoba, od kojih je 8 dece. Lakše povređeni su dovezeni u Srbiju odmah, dok su dvojica dečaka, Nikola i Ilija, helikopterima MUP-a juče prevezeni u Srbiju u Univerzitetsku dečiju kliniku u Tiršovoj. Oni pohađaju osnovnu školu Svetlosav Golubović Mitraljeta u Batajnici, a ekipa radiotelevizije Stara Pazova razgovarala je sa direktorom škole, koja se odlučila na akciju prikupljanja sredstava za te dve porodice. Ilija je imao plastične operacije lica usled dubokih posekotina, dok Nikola ima višestruke prelome ruke. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović izjavio je danas u Sofiji nakon sastanka sa potpredsjednikom vlade Bugarske i ministrom saobraćaja te zemlje Hristom Aleksijevom da je vlada Srbije ponudila bagere koji već sljedeće nedelje mogu da obave interventne radove na delu toka Dunava kroz Bugarsku. Dunav je naš zajednički autoput i od strateške važnosti za obe države. Zahvaljujem se potpredsjedniku Bugarske vlade zato što je pokazao spremnost da njihova železnička infrastruktura da prednost našem kargo saobraćaju koji će snabdevati uljem, rekao je Momirović nakon sastanka. Potvrđena su 4 slučaja zaraženih osoba groznicom Zapadnog Nila na teritoriji Srema, ističu epidemiolozi Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Također na sajtu Batuta mogu se pronaći informacije da je na teritoriji Srbije registrovano 34 potvrđena slučaja. Nadležni ističu da se u preko 80% slučajeva ne pojavljuju nikakvi simptomi, a da se teža oboljenja javljaju kod starijih osoba koje imaju neke hronične bolesti. Uz radar i presretača, srpska policija od kraja jula ima dodatni način za kontrolisanje nesavesnih vozača. Na 56 deonica na svim autoputevima u Srbiji ugrađene su nove sofisticirane kamere za merenje prosečne brzine. Na svim autoputevima u Srbiji odnedavno se primenjuje proširen i unapređen sistem merenja prosečne brzine. Ranije se računala na deonicama od 150 km, a sada i na manje od 20 km. Nove kamere snimaće i korištenje sigurnosnog pojasa i telefona. U MUP-u očekuje da će se na ovaj način dodatno unaprediti bezbednost saobraćaja i smanjiti broj poginulih na autoputevima. Državljani Srbije pozive za plaćanje kazne dobijaće na kućnu adresu i moraće da se izjasne ko je vozio i napravio prekršaj kada ga je kamera snimila. Najblaža kazna od 3000 dinara čeka one koji voze do 10 km na čas brže od propisanog. Najstrože će biti kažnjeni najbahatiji vozači koji prekorače brzinu za više od 100 km na čas. Za njih je propisan zatvor od 30 do 60 dana ili dobrotvorni rad, novčana kazna od 120.000 do 140.000 dinara, 15 kaznenih poena i zabrana upravljanja vozilom bar 9 meseci. Pripadnici uprave saobraćajne policije tokom prvog dana održavanja muzičkog festivala Beer Fest na prilaznim i odlaznim pravcima u zoni festivala zaustavili su i kontrolisali 831 vozilo i otkrili ukupno 253 prekršaja. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i saobraćaja je isključeno 77 vozača, od kojih je 9 zadržano na trežnjenju u službenim prostorijama zbog upravljanja vozilom sa više od 1,20 promila alkohola u organizmu. U službenim prostorijama zadržano je i 5 vozača koje su upravljala vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, saopštio je MUP.
Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava javnost da se zbog povratka građana sa godišnjih odmora tokom predstojećeg vikenda, koji je jedan od frekventnijih u godini, očekuje povećan intenzitet saobraćaja na svim putnim pravcima u Republici Srbiji. Najbrži prolazak kroz naplatne stanice omogućava elektronska naplata putarine, koja značajno skraćuje vreme putovanja i omogućava vozilima prolazak bez zaustavljanja, a ujedno predstavlja i jeftiniji vid plaćanja putarine. Učesnici u saobraćaju putem portala na autoputevima i aplikacije za mobilne telefone Putevi Srbije mogu da se informišu u realnom vremenu o eventualnim zadržavanjima na naplatnim stanicama, prekidima saobraćaja, stanju kolovoza, vremenskim prilikama i drugim neophodnim informacijama. Apelujemo na učesnike u saobraćaju da prilagode brzinu uslovima na putu, drže bezbedno odstojanje i poštuju saobraćajnu signalizaciju. Stigli smo do vesti iz sporta. U drugom kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove odigraće meč u Bečeju protiv istoimene ekipe. Omladinac će gostovati ekipi Hajduk 1912 u Kuli, dok će Podunavac kod kuće odmeriti snagu sa ekipom Tekstilca iz Odžaka. Radnički iz Nove Pazove će u okviru drugog kola Vojvođanske lige Grupa Jug odigrati utakmicu u gostima sa ekipom Hajduka, dok će Dunav gostovati fudbalerima u Erdeviku. U drugom kolu Sremske lige Jadran u Golubincima dočekuje fudbalere Fruškogorca iz Manđelosa, a Sremac iz Vojke Hajduk iz Višnjićeva. Sve utakmice igraju se od 17 časova. Prvog dana vikenda umereno do potpuno oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najniža temperatura od 16 do 21, a najviša od 27 do 31 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.